konačno mnogo smo uradili, na što sam ponosno, posebno ponosna, i na uređenju pravnog okvira. Mi smo tokom 2021. godine usvojili zakon o klimatskim promenama kao prvi sistemski zakon u borbi protiv klimatskih promena, usvojili izmene i dopune zakona o zaštiti prirode. Konkretan benefit ili korist za građane Republike Srbije je to što smo površine pod zaštićenim područjima povećali sa 6,38% teritorije Republike Srbije na 7,81% i to će ići na preko 8% do kraja 2022. godine. Takođe, izmene i dopune zakona o energetici, zakona o energetskoj efikasnosti i racionalnoj upotrebi energije, zakona o obnovljivim izvorima energije, što je prvi put da je Republika Srbija dobila zakon o obnovljivim izvorima energije. Pre toga su obnovljivi izvori energije bili tretirani u okviru većeg, šireg zakona o energetici. Konačno, ono što mi je posebno važno da naglasim je da smo završili i program, odnosno nacrt programa zaštite vazduha u Republici Srbiji od 2022. do 2030. godine sa akcionim planom, da smo završili javnu raspravu i da je ovaj program trenutno u fazi usvajanja. Sve ovo konačno govori o tome da imamo potpuno istovetne ciljeve i prioritete sa Evropskom unijom i u skladu sa ovim programom, tako da očekujem i da program bude uspešno implementiran, da projekat čitav bude vrlo efikasno implementiran i da zajedno radimo na onome što jeste jedan od naših ključnih ciljeva i prioriteta, a to je da kvalitet života građana Srbije se značajno unapredi i putem toga što štitimo i napređujemo kvalitet vazduha, vode i zemljišta u Republici Srbije. Još jednom hvala svima koji su učestvovali u osmišljavanju ovog projekta, njegovim aktivnostima, finansiranju, i krećemo sada u implementaciju. Hvala mnogo.